pozivam sve koji su sutra planirali da slave, da to slavlje odlože i da se svi zajedno pridruže 40 organizacija koje su juče zajednički dogovorile da nastavljaju proteste širom Srbije. Ekološki ustanak i ljudi koji su okupljeni kod njega bit će sutra kod Sava centra u 1 sat i mi ćemo blokirati E75. Pozivam sve građane da budu tamo u što većem broju, pozivam studente, pozivam profesore. Sutra će se tamo obratiti prisutnima i Crni iz Šapca. Tu će biti Desko iz Rakite. Dakle, zapamtite dobro svi. Rio Tinto iz Srbije možemo da proteramo samo ako smo svi zajedno. Okupili smo se ovde da pozovemo sve građane Srbije na zajednički nastavak zajedničke borbe i blokade sve do ispunjenja našeg osnovnog cilja, a to je proterivanje Rio Tinta iz Srbije. Naš osnovni zahtev, da vas podsjetim, od 11. septembra na protestu u Beogradu, gde je bilo 20.000 ljudi, jeste sve ugovore koje su potpisale sve vlasti ovde koje su bile od 2004. pa na ovamo, sa Rio Tintom, narodu na uvid na 100 i raskid svih obaveza kakve god da su one sa Rio Tintom. Takođe, brisanje onog džubreta od projekta Jadar iz prostornog plana grada Loznice, čime bi se i formalno pravno Rio Tinto oterao iz Srbije.